ona dobro zna ko je, šta je i odakle dolazi. U 2021. godini nije izgubila ni jednu zvaničnu borbu, a postala je olimpijska šampionka, prvakinja sveta i najbolja u Evropi. Put koji su Jovana Preković i njen trener Roksanda Atanasov prešli bio je dugačak i zahtevan, ali sada se sve isplatilo. Karate je debitovao na olimpijskim igrama u Tokiju, već u Parizu ovaj sport neće biti u takmičarskom programu. Vizu za Japan osvajalo je samo 10 učesnika po kategoriji. Iako nije imala pravo na grešku, pune 4 godine bila je među 4 najbolje karatiskinje na svetskoj rang listi. Samo ove sezone osvojila je zlatne medalje na turnirima Premier Lige u Istanbulu i Lisabonu, potom je postala šampionka Evrope u Poreču i konačno se kvalifikovala za Japan. U Tokiju je savladala u grupi Marokanku Sadini, Peruanku Grande, Ukrajinku Seroginu i Egipćanku Lotfi. U polufinalu je pobedila Merve Čoban iz Turske, a u borbi za zlato kineskinju Xiao Yan Yin. Postala je olimpijska šampionka u kategoriji do 61 kg. Nekoliko meseci posle istorijskog uspeha, Jovana Preković osvojila je i titulu prvakinje sveta u Dubaju. U 2021. godini ostvarila je 27 pobjeda.